Poštovani gledalci, dobro jutro. Prve kružne tokove u našem gradu donijela je gradska zaobilaznica koja se gradila od 2004. do 2013. godine. I kada sve to realno sagledamo sa ove vremenske distance, možemo zaključiti da je to za sada najvrijedniji i najkorisniji saobraćeni infrastrukturni objekat u Semberiji. Prve kružne tokove našem gradu donijela je gradska zaobilaznica koja se gradila od 2004. do 2013. godine i kad sve to sagledamo sa ove vremenske distance, možemo samo zaključiti da je to za sada najvredniji i najkorisniji saobraćajni infrastrukturni objekat u Semberi. Poštovani gledaoci, pokušajte samo da zamislite u kakvom saobraćajnom kolapsu bi tek bili ovih godina da tada nije izgrađena. S obzirom na to da od planiranja do realizacije neke objekte razrađujemo i cijelih desetak i više godina, koristimo priliku kad već analiziramo koliko dobrog nam je to donijelo, da odgovorne zamolimo da već sad razmišljaju i planiraju izgradnju i jugoistočnog kraka. Taj krak nam je potreban i zasigurno ima osnova da spojimo kružne tokove kod Patkovače i onaj prvi izgrađeni kod tržnog centra FIS. Na tom kraku bilo bi potrebe i za još nekoliko onih pravih, velikih i funkcionalnih kružnih tokova sa po dvije saobraćajne trake. Definitivno je to dobro rješenje za saobraćaj i saobraćajne gužve. Po nekom mom mišljenju, kružni tokovi su znatno smanjili broj saobraćajnih nezgoda koji se dešavao u našem gradu. Međutim, moram samo dodati to, kao i u životu, ne treba pretjerivati ni u čemu. Tako da mislim da već imamo isuviše dovoljan broj kružnih tokova koji je napravljen i da je to sasvim dovoljno da dalje biljeni ne treba. Problem je druge vrste, problem je u vozačima, čini mi se. Ja kao aktivni vozač primjećujem i zamjeram vozačima koji ulaze u kružni tok da uopšte ne daju signalizaciju u smislu žmigavaca kada izlaze iz kružnog toka, i to nigdje nisam, moram biti iskren, vidio nego samo ovdje kod nas u našem gradu, tolika ignorizacija tih elementarnih nekih saobraćajnih kulture. A druga stvar, što se tiče samih kružnih tokova, njih možda 5-6 po nekim mojim, po nekom mom mišljenju, ispunjava neke standarde u smislu veličine, ali imam opet jednu malu zamjerku, jer nije urađena kako treba dobro ova horizontalna signalizacija, odnosno ona bijela linija koja treba da odvaja trake, ne postoji. I to malo zmuljenje vozače. U prvom redu, naši kružni tokovi u samom jezgru grada građeni su sa jednom saobraćajnom trakom i tako mali ostali su skoro potpuno nefunkcionalni. Opšti zaključak kompetentnih ljudi jeste da nije samo problem obuke i polaganja vozačkih ispita, nego da imamo i mnogo primjera drskosti i elemenata saobraćajne nekulture. U našim kružnim tokovima nema saobraćajnih policajaca, a nikog drugog osim novinara i analitičara ne interesuju problemi u saobraćaju, i tako samo smo predmet ismijavanja vozača koji dolaze u naš grad iz velikih i saobraćajno regulisanih sredina i gradova. Najčešća greška jeste što većina vozača prilikom prolaza kroz kružni tok ne upotrebljava žmigavce. U ostalom, po postupcima istih, autoindustrija je davno trebalo da prestane ugrađivati u vozila ovu vrstu opreme. A ko vozače na to može natjerati? Naravno, samo saobraćajna policija. Između ostalog, žmigavce moramo obavezno koristiti prilikom prestrojavanja, tako i u kružnim tokovima kada iz unutrašnje želite prijeći u vanjsku traku. Tom prilikom ostalim vozačima dajete do znanja šta namjeravate i automatski im olakšavate njihovo prilagođavanje vama i tako omogućavate bezbjedan i brz izlaz iz kružnog toka. Veoma je bitno istaći da svaki vozač koji prolazi kružnim tokom mora se adekvatno pripremiti, u prvom redu smanjiti brzinu kretanja na 30 km na čas i oprezno krenuti dalje. Obavezno pogledajte lijevo i ne zaboravite da ona vozila koja su već u kružnom toku imaju prednost. U slučaju kada se dva motorna vozila kreću u zasebnim saobraćajnim trakama, prednost uvijek ima onaj vozač koji se kreće vanjskom saobraćajnom trakom. Opet naglašavamo, žmigavac je i ovdje neophodan. Malo podsjećanje na pravila vožnje nije svakako na odmet.